Srpski pokret Njegoš iz Danilovgrada i Srpski nacionalni savjet Crne Gore pozivaju vas da prisustvujete otvaranju izložbe, tako su govorili naši preci. U Danilovgradu 7. jula 2021. godine u 20 časova u prostorijama Matice Srpske, Društva članova u Crnoj Gori, Dečanska bez broja. Izložbu će svečano otvoriti dr. Dragan Bojović. Dobrodošli.